Vladimir podnosi tužbu protiv Glasa Podrinja i vrtića Mladost jer su zloupotrebili njegovo dete u javnoj promociji. Juče nam se javio roditelj Vladimir, koji kaže da je njegovo dete zloupotrebljeno u političke svrhe i ličnu promociju gradonačelnika Šapca, a da on o tome nije obavešten i da iz vrtića PU Mladost nisu poslali obavezujući zakonski dokument u kojem se on kao roditelj izjašnjava o tome da li pristaje da se njegovo dete objavi u javnim glasilima, internet platformama i drugim javnim prostorima koji mogu ugroziti pravo deteta na privatnost, a posebno nije očekivao da svoje dete vidi na slikama koje su objavljene na stranici gradonačelnika Šapca, što je mnoge roditelje razljutilo. Sa pravom on i drugi roditelji postavljaju pitanje zašto su naša deca korišćena u svrhu promocije gradonačelnika, a mi o tome nismo obavešteni.